Memorialnom manifestacijom Jusuf Begić, Bosno moja, zemljo Majkovanska, koja se organizuje u kontinuitetu 24. put, još jednom ćemo oživjeti sjećanje na život i stvaralaštvo našeg zavičajnog pisca, koji je pisao najčešće i rodoljubivu poeziju, ali i prozu. Ovogodišnji memorial u čast našim književniku počelo je druženjem i jukinih planinara u nedjelju 5. maja na Čikamišinoj stazi a bogat program priprema se i za utorak 7. maja u Centru za kulturu Lukavac. Tom prilikom, između ostalog, bit će upriličena promocija romana i za rešetaka ljubavi, autorice Kadife Tahirović Murečić. Kadifa je rođena 1973. godine u Bihaću. Autorica je sedam dijela, dvije knjige poezije i pet romana, Kad ljubav zakasni, Nije mi krik, Nevjesta iz polja lavande, Proljeće njihove jeseni i posljednji iza rešetaka ljubavi. Dobitnica je više vrijednih nagrada i priznanja. Po treći put sam u Lukavcu, prvi put sam bila u ulozi promotora, drugi put sam promovisala svoj prethodni roman Proljeći njihove jeseni u februaru 22. godine i evo u septembru izišao sedmi roman, tako da sam ponovo ovdje u sklopu memorijala. Radi se o romanu iz Raštaka ljubavi, Uh, mnogi brkaju pa kažu i za ljubav i za rešetaka, pa tamo svašta nešto, u stvari to ima svoje značenje, ovaj, uh, spominju se to i one prave rešetke, znači uh, jedna tipična priča o nepravdi u Bosni i Hercegovini, o nasilju nad ženom, uh, znači jednostavno životna priča koja može svakom da se desi uh, i nažalost i svjedočimo tome skorom pa svakodnevno, ali uh, Opet, to nije e, tematika koja treba da, da zakupira pažnju. E, ja pišem o ljubavi i uvijek je ljubav tako je najviše protkana kroz sve moje knjige. Svih 17 godina pišem samo o ljubavi, kazala je autorica. Ljubav je pokretač i toliko čitalaca je privukao upravo ovaj način pisanja. Promociju svojih knjiga održava širom Bosne i Hercegovine, ali i šire. Uvijek stavljamo nekako u svoj zaštitu ženu prvenstveno A, tako da ovaj jednostavno to je to što, što volim, što me drži, što je okuplo tolike ljude oko mene, što je napravilo, znači ti čitaoci su napravili to danas od mene što ja jesam. Uspješna sebe vidim kao uspješnu spisateljicu pod BH nebo mi šire. To su dokazala i razna priznanja i naravno ovaj da sam ponosna zbog toga i drago mi ovako zbog svake nove promocije koju ovaj koju doživim, da li u Tuzlanskom kantonu, Zenčko, Dobojskom, Sarajevskom ili bilo gdje u Bosni i Hercegovini, a naravno i bude ih i vani granica naše zemlje. Autorica Kadifa kaže da smatra da je u našoj zemlji kultura čitanja na visokom nivou. Ona je, kako navodi, jedan od dokaza za to. Ja sam dokaz da se čita. Ja ne mogu da sad procjenim nekoga ako, hajmo reći, tamo nije uspio, pa on kaže, ah, ne čitaju ljudi. Ja sam jedan uh, dokaz, znači, da ljudi stvarno čitaju. Uh, to je to gdje ja, ovaj, zbog toga što svaki put moj tiraž knjiga je veći, uh, ja ne pravim druga izdanja, ne doštampavam, jednostavno svako tri, dvije do tri godine počestim svoje čitaoce s novim dijelom i to je to, ali dokaz sam da zaista ljudi se vraćaju u knjiz. A pogotovo u sredinama gdje se njeguje ta pisana riječ, uh, gdje su postojili nekad neki ljudi koji se bavili s tim pa ostavili traga, prenijeli to na mlađe generacije i posebno uh, u gradovima gdje se pa i manjim sredinama gdje se njeguje kultura čitanja, inače kultura bilo koje vrste. Promocija romana Iza rešetaka ljubavi, čiji će programu potpuniti nastup Emi Mehmedović i Sajri Čatić, mladih polaznica studija violine u klasi profesorice Marije Milenković, je 7. maja u Centru za kulturu Lukavac sa početkom u 17. sati.